Na programu radio televizije Stara Pazova slede vesti. Moje ime je Slobodan Stanković. Sutra će od 9 do 15 časova povremeno biti potpuno obustavljen saobraćaj na raskrsnici državnog puta Stara Pazova-Nova Pazova i lokalnog puta Vojka-Stari Banovci i radi asfaltiranja iste. Prilikom obustave saobraćaja na raskrsnici učesnici u saobraćaju će zaobilaza koristiti uličnu i lokalnu mrežu opštine Stara Pazova, odnosno saobraćaj će ići preko ulice Jana Kamenara u Staroj Pazovi, pa kroz naselje Vojka i ulice Industrijske u Novoj Pazovi. Predsednik Aleksandar Vučić založio se danas na sastanku kod šefice evropske diplomatije Federike Mogherini za ozbiljnije i hrabrije pregovore o budućim odnosima Beograda i Prištine i po prvi put tražio ubrzan pristup Srbije Evropskoj uniji. Vučić je posle razgovora kod Mogherinijeve sa Tačijem rekao novinarima da je dogovoren nastavak dijaloga i primjena već postignutih dogovora. Formiranje zajednice srpskih opština se podrazumeva, tu nema daljih pregovora, rekao je Vučić novinarima. Kada je reč o nastavku dijaloga, rekao je da za pripreme za nastavak dijaloga potrebno mjesec i pol dana. Istakao da nije isključeno da se dijalog nastavi na predsjedničkom nivou. On je istakao da je razgovarano pre svega o odnosima Srba i Albanaca, a predsjednik Srbije najavio je sastanak sa predsjednikom Saveta Evropske unije Donaldom Tuskom 14. jula u Briselu. U osnovnim školama, ali i na sajtu www.upis.mpn.gov.rs objavljen je raspored učenika u srednjim stručnim školama i gimnazijama. Već je poznato ko će dobiti đačku knjižicu željene škole, a ko će morati da se zadovolji nekom koja nije na vrhu njegove liste želja. Za utorak i sredu, 4. i 5. jul, predviđeno je da se obavi upis učenika u srednje škole. Tri srednje škole u Staroj Pazovi primaju ukupno 420 učenika, gimnazija Branko Radičević 120, ekonomsko-trgovinska Vuk Karadžić i tehnička škola po 150 učenika. Ekonomsko-trgovinska škola nudi 5 obrazovnih profila, od toga 4 četvorogodišnja, poslovni administrator, ekonomski tehničar, pravni tehničar i finansijski administrator i trogodišnji profil trgovac, koji će od naredne školske godine biti po principu dualnog obrazovanja. U svim odeljenjima upisuje se po 30 učenika. Tehnička škola nudi 4 četvorogodišnje i 2 trogodišnja obrazovna profila. Od četvorogodišnjih mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko upravljanje, tehničar grafičke obrade i tehničar drumskog saobraćaja. U ova odeljenja upisuje se po 30 učenika, a po 15 u trogodišnje škole, automehaničar i mehaničar za grejnu i rashladnu tehniku. Za učenike koji su ostali neraspoređeni jer nisu imali dovoljan broj bodova za škole koje su naveli, predaje lista želja za drugi upisni krug počinje već sutra 4. jula. Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi slavi jubilej 35 godina postojanja. U pitanju je ustanova socijalne zaštite koja odlučuje o ostvarivanju prava korisnika utvrđenih zakonom o socijalnoj zaštiti i korišćenju usluga socijalne zaštite. Između ostalog, u Centru za socijalni rad građani ostvaruju prava na različite vrste materijalne podrške koje imaju za cilj da obezbede egzistencijalni minimum i podršku socijalnoj uključenosti korisnika. Za protekle 3,5 decenije ova ustanova je u okviru svoje misije sarađivala sa svim školama na teritoriji staropazovačke opštine, domom zdravlja, policijom, tužilaštvom, pravosudnim i drugim državnim organima, organima AP Vojvodine, odnosno organima lokalne samouprave, udruženjima, medijima i drugim pravnim i fizičkim licima. Direktor Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi je Rada Žugić, diplomirani ekonomista. Nakon jutarnjeg bogosluženja u hramu Svetog Ilije kod spomenika poginulim herojima u ratovima 90-ih, juče je održan parastos sa žrtvama ratova. Spomenik poginulim herojima u ratovima 90-ih godina u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi podignut je dan nakon Vidovdana pre 4 godine, kako se na srpske žrtve i građane Stare Pazove stradale tokom tih ratova nikad ne bi zaboravilo. Od podizanja spomenika svake godine se članovi udruženja ratnih vojnih invalida i udruženja i porodice nastradalih okupljaju na ovom mestu kako bi još jednom odali poštu svim žrtvama, sa porukom da se svakog dana, moleći Bogu, setimo svih koji su svoje živote dali za svoju zemlju i otadžbinu, parastos je služio otac Srđan Đurđević. Međunarodni dan Dunava obeležen je i u Staropazovačkoj opštini. Juče je u Starim Banovcima na obali Dunava održano takmičenje u kuvanju tradicionalnih jela. Desetak ekipa spremalo je jela karakteristična za sremsko podneblje, a prvo mesto osvojila je Starobanovčanka Gordana Stevanović, koja je spremila pileći gulaš. Drugo mesto je osvojio Željko Pavlović sa svinjskim gulašom, dok je treće mesto osvojila ekipa Šarani iz Batajnice sa pudarskim pasuljom. Cilj manifestacije je bio druženje i afirmacija Sremskog Podunavlja kao i lokalne gastronomske baštine, a organizatori su bili Udruženje Volim Banovce i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Medijus je obezbedio nagrade za najbolje, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova.
Zahvaljujući vozu koji saobraća na relaciji Subotica-Bari, Staropazovčani će ovog leta iz svog grada na raspolaganju imati jedan voz dnevno kako bi stigli do željene destinacije u Crnoj Gori. Time će Staropazovčanima od 15. jula na raspolaganju biti jedan voz dnevno koji će do kraja letnje sezone za Bar polaziti svake večeri u 22 časa i 20 minuta. Staropazovčani će tako u društvu porodice, prijatelji ili dragih osoba za nešto više od 12 sati stići do željene destinacije u Crnogorskom primorju. Ukoliko se odlučite da na put mora krenete u vagonima, pojedinačno treba da izdvojite oko 2800 dinara. U železničkoj stanici u Staroj Pazovi podsećaju na popuste do 20% za grupna putovanja. Tako bi umjesto 11200 dinara jedna četvoročana porodica u jednom pravcu za prevoz trebala da izdvoji oko 9400 dinara. U četvrtak počinje kulturno leto, kao i prošle godine najviše programa biće za decu. Najmlađi će u predstavama uživati u Staroj i Novoj Pazovi, Starim i Novim Banovcima i Belegišu. Tokom leta radit će i bioskop u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima, a na platovu ispred pozorišta u Staroj Pazovi i letnji bioskop na otvorenom. Centar za kulturu zajedno sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova najavljuje za kraj leta i gastro strem. U galeriji Centra za kulturu biće otvorena stalna postavka slika. Na prvenstvu Srbije u streljaštvu, koje je proteklog vikenda održano u Novom Sadu, Marija Kolarević, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je treće mesto i bronzanu medalju sa 438,4 upucana kruga. Prvo mesto je pripalo Milici Babić, a drugo Sanji Vukašinović. Marija Malić, također iz Jedinstva, osvojila je peto mesto sa 414,9 upucanih krugova. One su nastupile u juniorskoj konkurenciji u disciplini trostav 3x20 metaka mali kalibar. I sutra pretežno sunčano vreme, minimalna 17, maksimalna dnevna 27 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Topla preporuka da ostanete i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.